pravo srce Evrope kuca upravo na Balkanu. Za Bosnu i Hercegovinu se zaista s pravom može reći da je zemlja rijeka i nadaleko je poznata po svojim čistim i netaknutim vodama. U poređenju sa evropskim zemljama pa i šire, Bosna i Hercegovina raspolaže značajnim količinama vodnih resursa. Ipak, upravljanje vodnim resursima, što podrazumijeva zaštitu voda, korištenje voda i zaštitu od voda zbog određenih slabosti u nekim aspektima, ne obezbjeđuje usluge na zadovoljavajućem nivou. Primjera radi, približan stepen pokrivenosti stanovništva vodnim uslugama u Bosni i Hercegovini je sljedeći. Oko 75% stanovništva je obuhvaćeno uslugama javnog vodosnadbijevanja. Negdje oko 41% Bosanaca i Hercegovaca je pokriveno uslugama odvodnje otpadnih voda, dok je samo 15% nas priključeno na postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Upravljanje vodnim resursima biće sastavni dio projekta Bosne i Hercegovine ESAP 2030+. Čuvajmo naše vode, čuvajmo naš okoliš za trenutne i buduće generacije.